Dobro jutro Nikoleta, još jednom tebi, dobro jutro i svim našim poštovanim gledaocima. Kao što smo najavili u našem prvom uključenju, u ovom drugom govorimo o Međunarodnom poljoprivrednom simpozijumu AgroSim koji danas počinje na Jahorini i trajaće do nedjelje. Kako će izgledati ovogodišnji skup i šta je to sve predviđeno, pitamo našu gošću Vesnu Milić, dekana Poljoprivrednog fakulteta i predsjednika organizacionog odbora simpozijuma. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala što pratite dešavanja na Poljoprivrednom fakultetu. Je li sve spremno za AgroSim? Jeste, pa to je nama više prešlo u jednu rutinu. Ovo je 13. po redu skup, tako da je sve spremno. Čekamo naše drage prijatelje na Jahorini. Neki su već i sinoć stigli. Kako je planiran ovogodišnji skup? Pa ovogodišnji skup je otprilike kao i prethodnih godina planiran, znači danas će u 14 časova biti otvaranje, posle otvaranja će biti već upriličena jedna izložba tipičnih i tradicionalnih proizvoda da bismo kao i prethodnih godina našim gostima pokazali šta to mi radimo, šta umijemo i da mogu neki suvenir, nešto naše da ponesu sa sobom. Posle otvaranja skupa upriličen jedan mali koktel dobrodošlice, a onda idemo sa tri referata sa temama koje su interesantne i karakteristične za ovo naše vrijeme. Imaćemo uvodničare iz Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke i Italije, a teme su vezane za povećanje produktivnosti sorti nekih krmnih biljaka, odnosno trava, zatim proizvodnja hrane, znači problemi koji se dešavaju, već su krenuli sa nedostatkom hrane i koji će nas pratiti do 2050. godine i naravno hrana i COVID. Kada je riječ o učesnicima simpozijuma sa područja naše regije, naše zemlje, koje teme najčešće oni obrađuju? Pa to su najčešće teme koje su vezane za trenutna istraživanja. Obično se naše kolege bave time da vide da li naše podneblje odgovara novim sortama koje su, na primjer, stvorene u nekim drugim zemljama, kako im odgovaraju naši agroekološki uslovi, povećanje prinosa u novije vrijeme, aktuelne klimatske promjene. I naravno sve češća tema jeste hrana, COVID, zatim koliko se uopšte hrane u nekim domaćinstvima i baca, dok imate i drugu stranu medalje gdje stanovništvo u pojedinim regijama nema dovoljno hrane. Koliko radova će biti predstavljeno na simpozijumu, odnosno koliko učesnika će biti? Ove godine imamo 658 radova prijavljenih, odnosno radova koji su prošli recenzije i prihvaćeni su iz 80 zemalja svijeta, a prijavilo se 750 učesnika. Naravno, mi još ne znamo tačno koliko će biti gostiju na Jahorini iz prostog razloga što od 2020. U toj godini smo imali skup online, u 21. godini je bio kombinovan skup, mogao se pratiti i online i moglo se fizički učestvovati na Jahorini. Tako smo i radili ove godine jer mnogi nisu iz različitih razloga mogli doći na Jahorinu. Koji je cilj simpozijuma? Pa osnovni cilj je u stvari da možemo da saznamo što se dešava u drugim krajevima svijeta kada je ne samo poljoprivreda, već i tehnologija, odnosno prehrambena industrija u pitanju, kad je u pitanju ekologija i šumarstvo. Znači, to su sve oni segmenti kojima se mi bavimo na skupu. Da možemo da saznamo što se dešava u drugim zemljama, zatim da proširimo našu saradnju, jer zahvaljujući baš našem skupu uspjeli smo da potpišemo jako puno
međunarodnih sporazuma o saradnji do 2020. godine. Imali smo i studentsku razmjenu, ne samo razmjenu nastavnog osoblja, već i studentsku, da su naši studenti išli u neke zemlje pa počitav jedan semestar slušali nastavu i polagali naravno ispite, a dolazili su studenti sa ovih univerziteta. Ove godine smo uspjeli, mislim 10. da treba naša 3 studenta 3. godine da odu u Temišvar isto tako da slušaju nastavu. Pročitala sam podatak da je, odnosno podatak je od prošle godine, da je Univerzitet u Istočnom Sarajevu zahvaljujući ovom simpozijumu uspio da potpiše 40 međunarodnih sporazuma. Da li je to tačan broj? Tačno je, jer uvijek dolaze predstavnici sa drugih univerziteta i uvijek se iskaže želja kad vide kako mi to radimo. Onda naše, po čemu su Sarajlije čuvene, gostoprimstvo i ljubaznost, utiču da požele ne samo ponovo da dođu na Jahorinu, već i da uspostave neku drugi vid saradnje sa nama i sa našim univerzitetom. U ponedjeljak je počela i nova akademska godina. Kakvo je stanje na Poljoprivrednom fakultetu? Kako ste zadovoljni brojem upisanih studenata? Pa s obzirom da u zadnjih par godina imamo u okruženju trend opadanja interesovanja za poljoprivredne i srodne fakultete, mi smo zadovoljni jer uspjeli smo prošle godine da zaustavimo taj pad i da povećamo procentualno upis. Ostali smo na nivou prošle godine, tako trudit ćemo se i narednih godina. Naravno, imamo neke ideje kako da privučemo studente, pa vidjet ćemo da li ćemo uspjeti. Profesorice, hvala vam. Želim vam uspješnu akademsku godinu, naravno i uspješan simpozijum. Hvala vama i mi želimo Poljoprivredni fakultet da i dalje ovako lijepo sarađuje. Naravno, sarađivat ćemo i u narednom periodu. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, sa ovom pričom završavamo naše druženje za ovo jutro. Sa novim pričama iz Istočnog Sarajeva družimo se mi sutra u našem jutarnjem programu, a do tada srdačan pozdrav Nikoleta.